Potpredsjednik Republike Srpske Ramiz Salkić manipuliše javnošću. Optužio je Narodnu skupštinu za navodnu diskriminaciju jer nije omogućila održavanje sastanka sa predstavnicima Bošnjaka. Iz Narodne skupštine odgovaraju da su Salkićeve tvrdnje netačne. Nisu ispunjeni formalni uslovi za najavljeni skup, niti su im dostavljeni spiskovi učesnika, a u parlament ne može ko i kako hoće. Ni 10 dana nakon što je u centar Banja Luke i instituciju Republike Srpske doveo veterane armije takozvane Republike BiH sumnjive ratne prošlosti, Ramiz Salkić ponovo provocira. Optužuje Narodnu skupštinu za diskriminaciju jer mu nije omogućeno održavanje sastanka sa 150 predstavnika Bošnjaka na lokalnom nivou. Ovo što se desilo juče je zaista kap koja je prelila čašu i koja će sigurno u narednom periodu ostaviti i određene posljedice. Iz Narodne skupštine odgovaraju da su Salkićeve tvrdnje netačne. Preciziraju da je traženo da skup 150 ljudi bude u maloj sali Narodne skupštine, ali da je Salkiću odgovoreno da ne mogu udovoljiti zahtjevu jer je kapacitet sale 80 mjesta, što se vidi i u prepisci koju posjedujemo. Narodna skupština Republike Srpske u odobravanju zahtjeva ne diskriminiše bilo koga, samo se radi o činjenicama da se moraju ispuniti uslovi da se skup može održati u odnosu na onoliko mjesta koliko ima u salama Narodne skupštine, da se mora dostati. Ačić podsjeća da je ranije ove godine odobren sastanak predsjedništva SDA, što je dokaz da skupština nikog ne diskriminiše. Salkić je najavio da će planirani skup, kako je rekao, aktuelnim temama, prije svega o referendumu, umjesto u Banja Luci, biti organizovan u petak u Srebrenici.